Izgradnja autoputa Beograd-Sarajevo trebalo bi da počne 2020. godine. Ovo je prvi autoput koji će direktno povezati Srbiju sa Republikom Srpskom i BiH. Uz dionicu Sremska Rača-Kuzmin na teritoriji Srbije gradit će se i trasa Požega-Užice-Kotroman u ukupnoj vrijednosti od oko 1,05 milijardi evra. Potpisivanje financijskog ugovora koje se očekuje sljedeće godine, a godinu kasnije početak radova na autoputu, bit će izuzetno značajno za ekonomsko povezivanje i stabilnost regiona. Autoput koji ćemo početi da radimo, komercijalni ugovor koji je vredan 250 miliona evra koji smo danas potpisali, odnosi se na izgradnju jedne deonice između Kuzmina i Sremske Rače, zajedno sa mostom, sa projektnom tehničkom dokumentacijom, sa svim onim što je potrebno, i to jeste u stvari početak jednog velikog projekta povezivanja Srbije i Bosne i Hercegovine i rekla bih uopšte jednog prstena koji će omogućiti razvoj celog regiona. Ministar transporta i infrastrukture Turske Mehmet Turhan naglasio je da je potpisivanje tog ugovora direktna posljedica odličnih odnosa dvije države, kao i ličnih odnosa predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i Turske Recepa Tayyipa Erdogana. I naši arhitekti su realizovali kako širom svijeta veoma važne projekte, tako će realizovati i veoma važne projekte u vašoj zemlji. Dionica Sremska Rača-Kuzmin duga je oko 17 km, dok je dionica Požega-Kotroman duga oko 60 km. Izgradnjom autoputa Beograd-Sarajevo Srbija dobija mogućnost da se poveže sa Evropskim koridorom 5 koji povezuje Mađarsku, Hrvatsku i BiH, a Bosnu i Hercegovinu sa koridorima 10 i 11 unutar Srbije, odnosno sa autoputem Beograd-Šid kao i sa obraćajnicom preko Požege.